Ponovo iz naše zemlje, na današnji dan prije 3 godine, veći dio Bosne i Hercegovine zadesila je nezapamćena prirodna katastrofa. Brojne rijeke izlile su se iz korita, aktivirana su klizišta, a životi i imovina građana bili su ugroženi. Posljedice ove prirodne katastrofe još su vidljive, iako je veći dio saniran. Donosimo priču iz Maglaja, koji je nekoliko dana bio pod vodom. Poplava je u maju 2014. godine poharala Maglaj. Stradalo je više od 1600 stambenih objekata te brojni privredni i infrastrukturni objekti. Ljudskih žrtava na sreću nije bilo, a šteta je procijenjena na 166 miliona maraka. 3 godine kasnije situacija u ovom gradu je mnogo bolja, iako 40 porodica još uvijek čeka na početak sanacije kuća. Još uvijek mi kuća nije sanirana, sad će biti 3 godine. Ostao sam bez stambenog pitanja i što je najgore, egzistencija je ugrožena jer sam morao da zatvorim radnju. Jer u radnji trenutno živim sa obitelji. Građani Maglaja uglavnom su zadovoljni izvedenim sanacionim radovima. Nadaju se da bi uskoro mogli biti okončani projekti uređenja infrastrukture. Uradilo se puno, radi se i dan danas. Ja lično sam zadovoljan sa urađenim. Nije završeno za 3 godine, nećemo sigurno još par godina završiti sve to što je prouzrokovalo poplavom. Imamo problema i na drugim infrastrukturnim objektima, i na putevima, i na kanalizacionim sistemima, na vodovodima. Maglajska profesionalna vatrogasna jedinica u maju 2014. godine uspjela je da odgovori svim izazovima. 3 godine poslije, vatrogasci nastoje osigurati što bolje uslove za svoj rad. Traži formiranje posebne jedinice za spasavanje na vodi i pod vodom i kvalitetnu opremu, jer se nepogoda iz 2014. godine uvijek može ponoviti. Koliko bude općina se razvijali, koliko mogne se izdvojiti, a velika se pošto radi tu najmanje od nekih 300-400 hiljada maraka. To su ipak specijalna vozila za vatrogastvo gdje imaju određenu opremu za određene akcije. Kada govore o maju 2014. godine, Maglajlije posebno ističu angažman BHRT-a. Kažu da im je javni servis mnogo pomogao u borbi sa posljedicama poplava. BHT1 je u periodu od maja 2014. pa do maja 2015. godine, odnosno u vrijeme kada su građani Maglaja imali najviše problema, gotovo svakodnevno izvještavala sa ovog područja. Urađeno je više od 200 priloga u kojima je realno prikazano stanje na terenu i zatražena pomoć za stradale. Nerijetko smo bili jedini glas razuma, ali i glas koji je definitivno uspio doći do onih koji mogu da pomognu. Građani Maglaja su BHRT-u zbog svega toga dodijelili posebno priznanje. Uručili su nam ključeve svoga grada. Svi su u momentima obraćali pozornost na velike gradove, a mi smo ipak jedno malo selo, Fojnica kod Maglaja, koje je nastradalo praktički cijelo, kompletno. Vi ste se pojavili dakle, u jednoj toj maloj sredini i obratili ste pozornost na malog čovjeka u maloj zajednici, što je doista pohvalno i velika stvar za nas. BHRT će svakako nastaviti da posvećuje pažnju problemima malih ljudi, ali se kao i oni nadamo da se prirodna katastrofa iz maja 2014. godine ipak neće ponoviti. Isto tako želimo i da se u Maglaju, kao i drugim stradalim gradovima, posljedice poplava što prije saniraju i građanima omogući kvalitetnije životno okruženje.